kaže Allah, وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا, a Allah prašta i milostive. Davno sam vam rekao, a ponovit ću vam ponovo. Sva Allahova imena koja ti poznaješ u svom znanju, trebamo primijeniti u svom životu onoliko koliko, na način na koji to dolikuje stvorenju. Kada Allah sebe hvali i kaže, ja sam onaj koji prašta i koji milostiv, šta je poruka ajta? Da mi praštamo, da budemo milostivi koliko smo mi kao stvorenja sposobni za to. To je poruka. Znači ako Allah kaže u 149. ajetu sure An-Nisa, kaže in tubidu hayran aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana 'afuwan qadira. Ako uradite dobro javno ili ga sakrijete, uradite ga tajno ili opozite nekome zbog nečega što vam je uradio, kaže, pa znajte da Allah prašta, a moćan je. Pa kako završava ajet? Allah prašta, a moćan je. Jer najveća vrsta oprosta, najveći stepen u oprostu, jeste da oprostiš kad možeš kazniti. Ti oprostiš nekom, ne možeš kazniti. Sam ti prije navodio primjer, kaže Mike Tyson, ti udari jako jednu šamar i ti kažeš halal ti. A ti halal, ne halal ti. Ti moraš halal dati. Ti ako pođeš, dobit ćeš još jedan. A to odmah halal. A zamisli da ti udariš taj stran, ti kaže halal. A on te može nokautirati jednim potezom. Jedan ti halal. Kako je slabašan prema tebi? Tvoja žena, tvoja djeca. I ti mu pređeš i halališ. A to govori tvojoj veličini. To govori tvojoj veličini. Mogao si kazniti. Allah kaže, ja, kaže, nek zna onaj koji oprosti ljudima, da sam ja onaj koji voli praždati, ja moćan sam. Kada sam da kaznim? Ali nisam kaznio. Kad oprostiš da ne možeš kazniti, na primjer, tada ti udariš djete, djete kaže, halal ti babu. Halal, halal. Ti se drugo ne možeš raditi, halal. Možda kad odrasteš, možda i drugčije bude. Ali sa u tom strane ne možeš to raditi. Zato je oblik oprosta. Ovo na kraju ajta Allah kaže, Allah prašta i milostiv je. Kaže naš jedan alim, Mustafa Balić, 17. stoljeća, kaže, svako Allahovo ime treba primijeniti u svojim životima, osim Allahovo ime, Allah, za njega se treba vezati, na njega osloniti. Čuješ, to je gospodar milostiv, blag, budi blag. Milostiv, budi milostiv. Prašta, praštaj. Znači, nastoj, plemenit, budi plemenit. Znači, pokušaj primijeniti ta Allahova imena da budeš ti kao stvorenje, da se okitiš onim što možeš od tih onaj, svojstva koja su, koja dolikuju Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže Allah, općenito kaže, وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. Onaj ko se bude pokajao i dobra djela činio, on se u istinu Allahu iskreno vratio. U globalu, za ove ljude i za druge ljude. Neke druge grijehe čovjek počinio. Allah općenito govori, svaki insan koji se pokaje i dobra djela čini, kaže Allah, kaže iskreno, Allah voli kad se njemu čovjek iskreno vrati. Bez obzira šta je radio. Bez obzira šta je radio. Ne postoji grijeh koji insan želi da mu Allah oprosti, ali mu Allah neće oprostiti. Iskreno se pokaje. Pazite, da se insan iskreno pokaje grijeha i Allah kaže, nećete oprostiti, ali ćete kada to kasnete. On se iskreno pokaja. To je što on može da uradi. Njemu će Allah oprostiti. Njemu će Allah oprostiti od njegove iskrene kajem te obi koju je učinio prema gospodaru svjetova. Allahu